Mladi Romi, Egipćani i Aškalije iz Nikšića i Berana pohađali su u Virpazaru trodnevni seminar o jačanju sobstvenih kapaciteta i preuzimanju liderstva među mladima u romskoj zajednici i društvu. Glavne teme seminara su vezane za pripremu projekata u NVO sektoru i tom prilikom su pripremili dva projekta o obrazovanju i porodičnom nasilju. To su, kažu, i osnovni problemi njihove populacije. Veoma je bitno da mlada djeca znaju šta je nasilje, da roditelji znaju šta je pismenost, šta je obrazovanje. Tako da se nadam, ako budu prihvaćeni ova dva projekta i ako budemo počeli da radimo, nadam se da će to dosta uticati na njih i da će biti bolji rezultati. Ovdje sam danas po prvi put upoznata sa tim kako se pišu projekti i mogu reći da sam veoma zadovoljna, naučila sam mnogo toga. Svaka djeca moraju da znaju šta je obrazovanje, ovo što smo radili veoma je korisno i ja bih volio da svakom real populacije djeca da učestvuju po ovim radionicama. Upoznavanje sa radom u NVO sektoru pomaže aktivnijem uključivanju romske i egipćanske omladine kako bi kroz pisanje projekata ostvarili svoje ideje. Radim sa jednom fantastičnom grupom mladih ljudi koji su ambiciozni, jako motivisani, imaju puno volje i energije. I apsolutno ja kao i moje kolege ćemo im biti podrška da se ovi projekti koje su oni planirali implementiraju u narednom periodu. Seminar je završna faza projekta Podrška mladim Romima u Nikšiću i Beranama i jačanje njihovih kapaciteta i znanja u organizaciji NVO-a Centar za romske inicijative uz tehničku pomoć UNICEF-a. Projekat traje od oktobra 2012. Prošle godine smo pokrenuli projekat Podrška mladim iz nevladinog sektora za Rome i Egipćane i konkretan trening jeste pisanje projekata kako bih oni savladali šta u stvari podrazumijeva projekat i na koji način bi konkretno oni pokrenuli aktivnosti ka rješavanju problema same mladih u zajednicu kada su Romi i Egipćani u pitanju. Krajnji cilj projekta je podizanje svijesti o značaju zdravlja i obrazovanja kao i jačanje kapaciteta mladih Roma da se kroz sopstvene inicijative bave ovim pitanjima.